Širenje bolesti COVID-19 više je nego ikada do sada kod građana pobudilo svijest o sigurnosti i ispravnosti hrane. Pa je Ministarstvo poljoprivrede razvilo mobilnu aplikaciju koja će informirati o povlačenju s tržišta proizvoda opasnih za zdravlje ljudi i životinja ili pak onih koji mogu štetno utjecati na okoliš. Ovo je jedna od najsuvremenijih farmi u Hrvatskoj. Na dan se ondje proizvede čak 4000 litara mlijeka, a krave muzu roboti. Da bi mlijeko bilo sigurnije, u modernizaciju je uloženo 9 milijuna kuna. Znači, direktno, da tako kažemo, iz vimena krave ide u sustav za rashlađivanje na 4 stupnja i nema kontakta sa nikakvim vanjskim utjecajima. Ništa se ne prepušta slučaju ni na ovoj farmi svinja. Sami proizvode hranu za njih, a meso prodaju u svojim mesnicama. Svi segmenti tog dijela se kontroliraju, od same njive kontrole, zemlje, žitarica na mikotoksine, zdravstvene zaštite životinja, pa do samog zdravstvene ispravnosti mesa. Roba je sigurna i kupci prepoznaju, dolaze zato što je svakodnevno svježe, boja, okus, miris, sve pokazuje da je sve u redu. Jamči to i ova oznaka. Dino je po struci kuhar i dobro zna što je domaće. Pogotovo volim kad je ovako kao tu, OPG, imaju izvrsne proizvode. Sam bio već jedanput. Ipak nerijetko čujemo da se neki proizvod povlači s polica. Sigurno da je to indikator da naš sustav funkcionira. Dobrim dijelom koje gledate analizu proizvoda koje povlačimo, da su to proizvodi uglavnom koji su proizvedeni negdje dalje. Ministarstvo poljoprivrede na takve će proizvode upozoravati putem besplatne aplikacije, gdje građani bez odgode u realnom vremenu mogu na svojim mobilnim uređajima dobiti informaciju o povučenom proizvodu. Iznimno važno jer u svijetu na godinu od trovanja hranom umre čak 420 000 ljudi.